Poštovani gledalci, pratite Federaciju danas. U zemljotresu koji je jutros pogodio Albaniju poginulo je najmanje 16 osoba, povrijeđeno je više od 600. Prouzrokovana je materijalna šteta na objektima u više gradova. Spasilačke ekipe bagerima pretražaju ruševine i pokušavaju pronaći preživjele. Zemljotres je čine 6,4 stepeni po Richteru, osjetio se širom Balkana, a praćen je manjim podrhtavanjima tla. Zemljotres u Albaniji srušio je najmanje 3 stambene zgrade dok su građani spavali, a spasilačke ekipe su na terenu i rade na spašavanju osoba za koje se vjeruje da se nalaze ispod ruševina. Osjetio sam ga u svojoj spavaćoj sobi. Otišao sam do dječje sobe i vrata su mi se samo zalupila. Povrijedio sam obje ruke. Ovo je horor. 180 osoba je zatražilo pomoć. Prvi talas pacijenata je prošao i još nemamo informacija o broju pacijenata koji bi mogli doći kasnije. Ovo je dramatičan trenutak u kojem bismo trebali sačuvati smirenost, ostati jedni pored drugih kako bismo se nosili sa ovim šokom, rekao je premijer Edi Rama. Albanski institut za geološke nauke, energiju, vodu i okoliš objavio je da je epicentar zemljotresa zabilježen 15 km od grada Drača na dubinu od 38 km. Nastava je prekinuta u školama u Tirani, Draču i Lezi. Zemljotres je uzrokovao brojne telekomunikacijske probleme i isključenje struje u nekoliko gradova širom zemlje. Zemljotres se osjetio i u Sjevernoj Makedoniji, Kosovu, Crnoj Gori, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, a sve susjedne zemlje osim izraza sućuti su uputile i pomoć ugroženim područjima. U nastavku ćemo slikom i do Hercegovine. Zabilježen je zemljotres na potezu Nevesinje-Blagaj, a osjetio se i u drugim dijelovima naše zemlje. Kristina, da li je zabilježena neka materijalna šteta? Zabilježena je šteta na brojnim stambenim i javnim objektima. Naša ekipa provjerila je kakvo je stanje u Mostaru i Nevesinju, gdje ih je dočekalo vidno potreseno stanovništvo. Kad se u Nevesinju zatreslo, Radojka Jusufović zatekla se u prizemlju porodične kuće. Vjerujete li da se i sad tresem? Toliko sam se prepala da nisam mogla da se maknem s mjesta. I sad se tresem. Baš nije mi zgodno, inače nisam po prirodi neki, ali baš je treslo. Šok je doživjela i kad se nakon 20 minuta popela na sprat. Nema sobe u kojoj zidovi nisu popucali. Kuća je stara i jedina je, kaže Radojka, sreća što se nalazi u nizu, a ne na 8, jer bi tako šteta bila veća. Ostavio je zemljotres traga i na drugim objektima, stambenim, ali i na nevesinskim školama, srednjoj i osnovnoj u kojoj se odvijao 3. čas u prvoj smjeni. Tako da smo djecu sigurno, hvala Bogu, evakuisali, nije niko povrijeđen i donijeli smo odluku da nastavu za danas obustavimo. Nastave u Nevesinju neće biti ni sutra. Odluka je općinskih vlasti nakon sjednice štaba za vanredne situacije. Načelnik sugrađane poziva na smirenost, ali i da ukoliko mogu, sami saniraju manja oštećenja. Ako je negdje slonjen crijep, 2, 3, ako je negdje puklo prozorsko staklo, da to sami saniraju. A ono što ne mogu, naravno, općina Nevesinje će zajedno sa republičkom vladom formirati komisiju koja će već od sutra biti na terenu. Štete ima i u Mostaru. U naselju Zalik popucali zidovi u haustorima, lomljava u stanovima. Ja sam bila s djetetom od 5-6 godina i djede kad je počelo pokući da se kurla, da prosipa, da leti, djete nije umjelo ni meni doći. Jedva sam ga sebi prihvatila. Hvala Bogu, živo se i zdravo ostalo i prepalo se je svako ko nije. Evo mi sad zovu slazi, šta gdje će se ići? Stradali su i školski objekti u Mostaru, srednja građevinska škola, gimnazija Frgrge Martića, odnosno objekt kojeg dijele druga gimnazija i srednja medicinska škola. Kantonalno ministarstvo obrazovanja je direktorima svih odgojno-obrazovnih ustanova naložilo da procijene stanje za odvijanje nastave. A na jednom od ruševnih objekata u Mostaru, na čijoj se sanaciji upravo radilo, povrijeđena su 2 radnika. U oba slučaja zabilježene su lakše povrede srećom. Iz kantonalne uprave civilne zaštite građanima preporuka. Pozivamo građane naše županije da pokušaju koliko je moguće pobijediti strah i ne paničiti u ovim danima ili ako bude najava da bi se moglo događati podrhtavanje tla u vremenu pred nama. I to bi bilo sve za danas iz Hercegovine. Doviđenje. Kristina, hvala i doviđenje. A zemljotres koji je pogodio Nevesinje osjetio se i u Sarajevu kao i onaj koji je tokom noći potresao albanski grad Drač.
Geografski položaj, ali i stambeni objekti visoke spratnosti čine Sarajevo specifičnim. Podrhtavanje tla uznemirilo je građane Sarajeva, a pojedini objekti su iz sigurnosnih razloga evakuisani. Kaže, zemljotres u B fazi da je sav narod iz grada izašao vani. Svi su došli ovdje, pričaju da je bilo u zgradama, se dobro osjetilo, ja nisam. Kad se zatreslo, otkućala sam vrata, evo izašla da hodam. Tresem se još od straha. Mene nije strah. Ja sam se ustao i spremio sam, kako bude. Zemljotres jačine 6,4 stepena Richterove skale koji je tokom noći pogodio albanski grad Drače uzdrmao je i Sarajevo. Osjetio se evo, i u Sarajevu prilično intenziteta, znači od istoka Bosne i Hercegovine do Sarajeva intenziteta 4-5 Merkalijeve skale. Ovaj zemljotres na teritoriju Bosne i Hercegovine nije mogao uzrokovati materijalnu štetu. Nakon podrhtavanja tla građani su na oprezu. Jedni sumiraju utiske, a drugi su spremni da reaguju. Gdje se zateknete, pokušavate da se snađete i tako dalje. Tražite zaklon, tražite štok. Bila sam u kući, na 14. spratu. Ljuljalo se. Dobro. Stručnom analizom utvrdit će se da li je zemljotres u Nevesinju povezan s onim u Albaniji. Za jačinu zemljotresa koji je pogodio Albaniju, ističe stručnjak, mala je vjerovatnoća da će našu državu pogoditi u narednih 50 do 100 godina. Građani sa prostora nekadašnje Jugoslavije još pamte 1969. godinu i zemljotres koji je tada pogodio Banja Luku. Sa jačinom od 8,5 stepeni Merkalijeve, odnosno 6 po Richterovoj skali, iza sebe je ostavio pustoš. Poginulo je 15 osoba, više od 1000 je ranjeno. Pričinjena je ogromna materijalna šteta, a najstariji još pamte potresne slike koje su tada obišle svijet. Ovaj zemljotres ostao je najrazorniji do sada koji je pogodio područje Bosne i Hercegovine. Sa 8 glasova za, a 6 protiv, Zoran Tegeltije dobio je potvrdu Komisije za pripremu izbora imenovanja Savjeta ministara Bosne i Hercegovine za poziciju predsjedavajućeg Savjeta ministara. Ova odluka bit će upućena kolegijumu predstavničkog doma koji bi trebalo da zakaže sjednicu na kojoj će Tegeltije izvanično preuzeti mandat. Zeleno svjetlo za budućeg predsjedavajućeg vijeća ministara Zorana Tegeltije. Korak je ovo do deblokade državne vlasti. Kako poručuje budući predsjedavajući, fokus njegovog mandata bit će na ekonomiji. Jer smatram da procesom poboljšanja životnog standarda i stabilni privredni rast mogu da se riješi mnoga pitanja u Bosni i Hercegovini koje u ovom trenutku ne izgledaju kao pitanje koje su vezane za privredni razvoj. I naravno evropske integracije. Ovo je jedino konkretno o čemu je Tegeltija imao stav kada je odgovarao na 30 postavljenih pitanja članova komisije. Većina njegovih odgovora okarakterisana je kao nevjerodostojna uz nedostatak kredibiliteta i vizije. Posebno je za mene nedopustivo da neko ko preuzima tako važnu poziciju kaže da ga apsolutno ne interesuje, odnosno da citira, nema želje da zna šta je u dokumentu koje je usvojilo predsjedništvo, ali da pritom zna da je predsjedništvo uradilo dobar posao iako ne zna šta piše u dokumentu. Od svega danas najskandaloznija je izjava javno rečena kojim se poništava Narodna skupština Republike Srpske gdje je SNSD-ov kandidat Zoran Tegeltija jasno rekao da ga odluke i zaključci Narodne skupštine Republike Srpske ne obavezuju u institucijama Bosne i Hercegovine. Mislim da su neistine da je gospodin Tegeltija rekao da neće poštovati stav institucija Republike Srpske. Postoji stenogram i pozivam stručne službe to objelodane i da dostave tu informaciju. Neizbježno pitanje za Tegeltiju bilo je vezano za presudu Osnovnog suda u Banjoj Luci prema kojoj je pravosnažno osuđena uslovnu kaznu zatvora od 5 mjeseci zbog nesavjesnog rada u službi. Tegeltija tvrdi da ne osjeća odgovornost. Za to što sam ja u tom trenutku uradio, naplatio potraživanje, odnosno naplatio dug koje je to imalo privatno preduzeće, ne osjećam nikakvu ni moralnu ni bilo kakvu drugu odgovornost. On je, popunjavajući obrazac koji je dužan popuniti o ličnim informacijama po zakonu o vijeću ministara, dakle, unio netačan podatak što predstavlja i krivično djelo.
Zoran Tegeltija nije imao stav o dokumentu program reformi BiH koji bi trebao biti poslan u NATO, a to je bio uslov za njegovo imenovanje. Da li će dobiti odobrenje zastupničkog doma bit će jasnije početkom decembra, kada se očekuje sazivanje sjednice. Vlada Tuzlanskog kantona utvrdila je prijedlog izmjena i dopuna zakona o unutrašnjim poslovima. Iako resorni ministar to negira, izmjene donesene po hitnoj proceduri omogućit će direktan uticaj politike u rad uprave policije, ali i MUP-a ovog kantona. U prilog tome ide i podatak da je ovaj zakon sličan onome u Sarajevskom kantonu, koji je u suprotnosti sa stavovima OHR-a i američke ambasade. U odnosu na prvobitni prijedlog izmjena zakona, ministar unutrašnjih poslova priznaje grešku na koju smo upozoravali. Izmjena riječi saglasnost u mišljenje kada je u pitanju odluka o smjeni policijskog komesara nije uvrštena u izmjene. Tako će za konačnu odluku o smjeni komesara biti potrebna saglasnost, a ne mišljenje nezavisnog odbora i obrnuto. Priznali smo grešku da je malo više politizacije ukoliko krenemo u izmjenu instrumenata saglasnosti i mišljenja nezavisnog odbora. Izmjene spomenutog zakona donesene su zbog neophodnosti unapređenja mehanizama efikasnosti nadzora i kontrole rada uprave policije. Tako je član 21 koji se odnosi na ovlaštenje i rukovođenje upravom policije dopunjen na sljedeći način. U smislu da vlada kantona, odnosno ministar, određuje prioritete te da trebaju biti blagovremeno informisani o značajnim događanjima. Identične odredbe nalazi se u Zakonu o unutrašnjim poslovima ostalih kantona u Federaciji BiH. Na izmjene istog zakona u kantonu Sarajevo zbog politizacije zamjerke je imao i visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Vlasti u kantonu Sarajevo u junu su usvojile kontroverzne izmjene policijskog zakonodavstva koje sindikat policije kantona Sarajevo i partner vladine koalicije smatraju neprihvatljivim, omogućujući neprimjereno političko miješanje u profesionalnu policiju. U augustu je kantonalna vlada Sarajevo imenovala novog policijskog komesara. Uslovi i sve drugo su vrlo precizno propisani zakon o unutrašnjim poslovima i ne mijenjaju se. Ovaj uvaženi kolega sa federalne televizije, znači, zakon nije identičan sarajevskom. A odredbe i izmjene zakona u Tuzlanskom kantonu slične su onim u Sarajevskom, zbog čega je ranije reagovala i opozicija u Skupštini. Ovdje bi bilo mimo i volje i pravila i OHR-a i američke ambasade i smatram zaista da to ovom kantonu nije potrebno. Podsjetimo, neusvajanjem informacije o stanju sigurnosti na području Tuzlanskog kantona za 2018. godinu, politika je očito krenula u smjenu direktora uprave policije, koji je za svoj rad u prošlom sazivu vlade ocijenjen odličnom ocjenom. Tome u prilog idu i izmjene postojećeg zakona. Sjednica Narodne skupštine Republike Srpske i pored 33 planirane tačke dnevnog reda bila je isključivo u znaku ANP-a. Opozicija je tražila da se informacija o programu reformi u Bosni i Hercegovini nađe na dnevnom redu, što je kolegijum odbio. A onda su uslijedile optužbe da taj dokument uz put ka NATO-u jača državu, a slabi entitete. Nakon što je kolegij odbio da rasprava o ovom dokumentu bude vođena na sjednici Narodne skupštine, počelo je međusobno optuživanje o viđenju dokumenta koji su potpisali članovi državnog predsjedništva. Zastupnici opozicije nisu štedjeli na optužbama, posebno račun Milorada Dodika i SNSD-a, ističući da je ovo katastrofa institucija koje su onemogućene da raspravaju o dokumentu koji, kako su kazali, vodi ka ukidanju vojne neutralnosti Republike Srpske. Kakav je to dokument kad Bakir Izetbegović čestita gospodinu Dodiku što su ga zajednički donijeli? Kakav je taj dokument? Pa ljudi moji, Dejtonski sporazum je donesen u sred rata, pa se nije zaključavao. Nakon njegovog obraćanja novinarima, neprihvatanja da ovo bude na dnevnom redu, objasnio je šef kluba zastupnika SNSD-a, kazavši da zahtjev nije bio u skladu sa poslovnikom, ali je istakao da bi bilo dobro na ovom mjestu razgovarati o dokumentima koji su usvojeni u vrijeme učešća u državnoj vlasti političke opcije koje pripada Crnadak. Tu prije svega mislim na strategiju spoljne politike koje je gospodin Ivanić potpisao, gdje jasno stoji u strategiji, a to je mimo rezolucije Narodne skupštine Republike Srpske usvojeno 2018. godine. Svoje protivljenje dokumentu iskazali su i zastupnici SDS-a, ističući kako je nesporno da je Dodik potpisao dokument koji Bosnu i Hercegovinu vodi u NATO, što će snažiti Bosnu i Hercegovinu, a slabiti institucije entiteta.
SDS je decidno jasno protiv ulaska u NATO prije nego što takvu ili sličnu odluku donese Srbija. Mi slijedimo put Srbije. Jasno je da danas niko od zastupnika u Narodnoj skupštini Republike Srpske nije vidio kompletan dokument zbog čega nije ni uslijedila odluka o prihvatanju ili negiranju. Još jedan rok za izmještanje kampa Vučijak je istekao bez konkretnog rješenja. Situacija je katastrofalna. Kiša i hladno vrijeme stvaraju dodatne probleme. Migranti i volonteri Crvenog krsta koji brinu o Vučijaku traže od državnih i kantonalnih vlasti konkretne korake za rješavanje ovog problema, odnosno zatvaranje kampa. Jutro na Vučijaku zastrašujuće. Migranti iz Pakistana, Afganistana, Sirije i drugih zemalja daleko od svoje kuće stoje u redu za doručak. Dvije kriške kruha i tri kašike sira. Na tome ove hladne dane trebaju preživjeti do ručka. Previše je hladno ovdje, mokro i teško nam je. Ložimo vatru u šatorima i idemo po drva. Atif je 4 puta pokušao otići iz BiH, ali se uvijek vraća u Vučjak gdje je od juna. Želio Italiju da stvori bolji život svojoj porodici. Iz Pakistana sam otišao prije 4 godine. Kćerka mi je tad imala 4 mjeseca i sad se čujemo samo 2 puta mjesečno. Zamolim kolege da mi posude mobitel jer je moj razbila hrvatska policija. Volonteri Crvenog križa ovdje su i ljekari, i psiholozi, i prijatelji, i roditelji. Samo još oni brinu o potrebama migranata. Upravo smo podijelili 700 obroka. Po mojoj procjeni u kampu upravo ima jedno 700 do 800 migranata, međutim taj broj varira iz dana u dan. Danas i možemo sresti 700, sutra možemo sresti 1000. Policija svakodnevno kupi migrante sa ulice i dovozi ih na Vučjak. Oni sporednim putevima traže izlaz iz džungla kampa i odlaze, jer je ovdje stanje nepodnošljivo. Hladno je i vrijeme je okrutno. Ovdje je okrutno preživljavanje. Bosanska vlada je totalno podbacila, sistem je podbacio. Pogledajte uvjete, pogledajte našu odjeću. Iako migranti traže pomoć od domaćih vlasti Evropske unije, surova je istina da oni nisu još ni blizu iznalaženja lokacije za novi prihvatni centar u kojem bi ovim ljudima bili osigurani makar suh krevet i život dostojan čovjeka. Odgođeno je suđenje u Osnovnom sudu Banja Luci protiv 24 osobe iz grupe Pravda za Davida zbog održavanja neprijavljenog skupa ispred Narodne skupštine Republike Srpske 17. decembra 2018. Razlog odgađanja je nedostavljanje dokaza okrivljenima, a bit će nastavljeno kada budu stvoreni uslovi za suđenje. Okrivljeni, među kojima su aktivisti Grupe Pravda za Davida, te narodni poslanici Nebojša Vukanović i Draško Stanivuković, smatraju da su u ovom sudskom procesu zamijenjene teze. Policija vrlo efikasno funkcioniše kada treba da sankcioniše one koji pravdu traže, dok oni koji su odgovorni za stanje u kojem se nalazimo i za to što čitava ova agonija traje preko 600 dana, oni uživaju punu slobodu. Ovaj danas sudski proces koji se vodi je jedan u nizu paradoksalnih sudskih procesa u kome se okreće suština. Umjesto da se istražuje ko je ubio Davida Dragičevića, ko je izvršio ostala nerešena ubistva, sada se ovdje procesuiraju ljudi koji traže pravdu, istinu, koji nisu pravili nikakve nerede. Osobe sa invaliditetom kao ranjiva grupa društva nerijetko se suočavaju sa rodno zasnovanim nasiljem. Koalicija od 6 udruženja osoba sa invaliditetom projektom koji se bavi ovim pitanjem žele skrenuti pažnju društvu, ali i nadležnim, da je neophodno sistemsko rješenje. Projekat je podržala i švedska organizacija My Right. Rodno zasnovano nasilje i dalje je tabu tema u Bosni i Hercegovini, posebno kada je riječ o osobama sa invaliditetom koje smatraju da su zbog svog nedostatka dodatno ugroženi u društvu. Nerijetko su žrtve fizičkog, emocionalnog, seksualnog, ali i ekonomskog nasilja. O tome ne žele da šute, a zaštitu traže od sistema. Najveći problem je to što se tom pitanju ne pristupa na sistematizovan način, kako bi se ne samo vršile mjere sprečavanja ili kažnjavanja takvih slučajeva, nego i kako bi se stvorio jedan sistem prevencije koji bi te slučajeve uopšte spriječio da se pojave. Naša zemlja je među prvim ratifikovala Istanbulsku konvenciju, ali se nikada nije ozbiljno pristupilo njenoj implementaciji. 2010. ratifikovali smo i konvenciju o pravima osoba sa invaliditetom, ali ni tu pomaka izuzev onog na papiru nema. Osobe sa invaliditetom često ne prepoznaju da su žrtve nasilja i ne mogu da identifikuju da su koje vrste nasilja su pogođene.
U BiH ne postoji jedinstven registar o rodno zasnovanom nasilju osoba sa invaliditetom jer Agencija za ravnopravnost spolova ne pravi takve selekcije. Što se pomoći tiče, sistem je odavno zakazao. Najvažnija karika u pružanju zaštite ovim osobama su nevladne organizacije i sigurne kuće, kojih u BiH ima 8. Amila Alikadić, mlada aktivistica iz Bosne i Hercegovine, obratila se delegatima u Ujedinjenim nacijama u ime mladih iz naše zemlje povodom 30. godišnjice od potpisivanja UN konvencije o pravima djeteta. Ova godišnjica globalno je obilježena 20. novembra 2019. godine i tom prilikom UN-ovoj generalnoj skupštini obratili su se oni kojih se ona najviše tiče, djeca. 16-godišnja učenica elektrotehničke škole iz Tuzle, Amila Alikadić, prva je mlada osoba iz Bosne i Hercegovine koja se imala priliku obratiti Općoj skupštini UN-a. U svome obraćanju govorila je o pravu djece na obrazovanje i potrebi osuvremenjivanja našeg obrazovnog sustava, te problemu nasilja nad i među djecom koje je u BiH u porastu. Mladi u Bosni i Hercegovini žele da imaju više neformalnog obrazovanja i da u školama učimo zapravo razvijanje kritičkog mišljenja, jer smatramo da je to ono što je nama potrebno da bismo mi uspjeli u životu i ostvarili svoje snove. Amila je u svojoj zajednici pokrenula i realizirala brojne aktivnosti namijenjene edukaciji djece i mladih te prevenciji nasilja. Ona želi biti primjer da mlada osoba može uspjeti u BiH. Željela bih ostati u Bosni i Hercegovini, željela bih promijeniti ovo stanje kako sada jeste. To je razlog zašto sam se uključila u toliko pokreta i organizacija. Kompleksna politička situacija i nedostatak ekonomskih prilika negativno utječe na obitelj, a pogotovo na djecu u BiH. Gotovo svi statistički pokazatelji vezani za djecu bilježe negativne trendove. Svako treće dijete u Bosni i Hercegovini nema redovne obroke. Svako treće dijete u Bosni i Hercegovini nema adekvatan smještaj. Svako četvrto dijete u Bosni i Hercegovini nema zadovoljavajuće uvjete za obrazovanje. Od potpisivanja konvencije o pravima djeteta prošlo je 30 godina. Djeca u našoj zemlji i danas su ugrožena. 49% građana Bosne i Hercegovine podržava evropske integracije i članstvo u Evropskoj uniji, a nadaju se da će se ovaj proces desiti u narednih 4-5 godina. Rezultati su istraživanja javnog mnijenja za period od 2018. do 2019. godine, koji su predstavljeni u Sarajevu. Istraživanje je obuhvatilo svih 6 zemalja Zapadnog Balkana, a inicijativu su pokrenuli ambasada Bugarske u Bosni i Hercegovini i Ministarstvo spoljnih poslova Bugarske. Istaknuto je da će Bugarska nastaviti pružati podršku zemljama Zapadnog Balkana na njihovom putu ka Evropskoj uniji. Zajednički gledano za sve zemlje Zapadnog Balkana bilježi se porast podrške budućem članstvu u Evropskoj uniji gledano na ovu opću populaciju, opća populacija, dakle stanovništvo 18 godina i više. Brojke govore o 58% iz ove kategorije koja pruža podršku procesu evropskih integracija. U kantonalnoj bolnici Zenica dva nova hemodijalizna aparata. Radi se mujesira o donaciji. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini je posredstvom vakufske direkcije i u saradnji sa fondacijom En Neđet iz Kuvajta osigurala 10 hemodijaliznih aparata za kliničke centre i bolnice u našoj zemlji. Dva aparata su uručena pacijentima i osoblju odjela za hemodijalizu kantonalne bolnice u Zenici. Posljednjih godina pacijenti odjela za hemodijalizu u kantonalnoj bolnici Zenica su, kažu, zadovoljniji, ali im je život i dalje izuzetno težak. Transplantacije kao najbolje moguće rješenje velikoj većini su samo želja. Džemajl Selimović je 23 godine ovisan o hemodijalizi. Ima taj donorska mreža, ali to je sve mrtvo slovo na papiru. Ja idem 23 godine, kad prokontam koliko sam koštao državu, onda ispašta i porodca, mi smo zatim transplantacija, nadamo se. Dok priželjkuju tu priliku, ovi pacijenti vode svakodnevne životne bitke za čiji ishod je nerijetko u stručnost i predanost medicinskog tima od presudne važnosti moderan hemodijalizni aparat. Dva takva aparata ovih dana stigla su u kantonalnu bolnicu Zenica i Dom zdravlja Visoko.
Radi se o dvije nove mašine 5008 koje mogu da rade tri vrste tretmana, hemofiltraciju, hemodijalizu i hemodiafiltraciju, što je jako bitno u određenim teškim stanjima naših pacijenata. Dio je to donacije od 10 aparata ukupne vrijednosti oko 200.000 maraka osigurane posredstvom Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i Vakufske direkcije u suradnji sa fondacijom En Nedžet iz Kuvajta. Opredjeljenje Islamske zajednice je dakako da je samo da se brine o duhovnim potrebama naših muslimana i da općenito svih ljudi građana Bosne i Hercegovine, nego da doprinese koliko je moguće kvalitetnijem življenju, tretmanu onih bolesnika i onih osoba kojima je taj tretman posebno potreban. Država Kuvajt, njen narod, njene organizacije su bile prisutne i dale podršku ovakvim i sličnim projektima i u budućnosti se nadamo da će da ta podrška neće izostajati. Odjel za hemodijalizu kantonalne bolnice Zenica sa satelitskim centrima u Visokom, Kaknju i Žepču trenutno zbrinjava prosječno 170 pacijenata. U proteklih nekoliko godina većina hemodijaliznih aparata, čija je prosječna starost bila oko 13,6 godina, zamijenjena je novim. Ohrabruje i to što će u dogledno vrijeme odjeli kadrovski biti ojačan mladim ljekarima koji specijaliziraju nefrologiju. Nakon što je prije nekoliko mjeseci inspekcija zatvorila sportsko-rekreativni centar Ajdinovići kod Olova, ponovo će biti otvoren za goste. Podsjećamo, ovaj objekt je bio zatvoren od avgusta nakon slučaja navodnog trovanja hranom nekoliko gostiju. Kompleks u kojem je zaposleno više od 50 radnika bit će otvoren nakon što je kantonalna inspekcija utvrdila da su nadležni u sportsko-rekreativnom centru Ajdinovići uklonili nedostatke, te su stvorene sve formalne i pravne pretpostavke za nastavak rada. Za danas iz Zenice toliko. Doviđenja. Mujesira, hvala i doviđenja. Projekcijom francusko-italijanskog filma Vrijeme za igru reditelja Žaka Tatija bit će otvoren 14. Pravoljudski film festival. Ovogodišnje izdanje festivala, koji godinama djeluje kao otvorena platforma za promociju kreativnog dokumentarnog filma, posvećeno je temi koja predstavlja najveći izazov čovječanstva, a to je očuvanje planete Zemlje. Program ovogodišnjeg festivala naziva Etika na kraju svijeta, okolišno-društveno-mentalno u potpunosti je posvećen temi okoliša s ciljem razvijanja senzibiliteta i podizanja svijesti građana koji se svakodnevno suočavaju s nekim vidom ekološkog problema. Smatramo da je došlo vrijeme da se malo ozbiljnije pozabavimo time, ne samo kroz komentare i društvene mreže, već jednom ozbiljnom, nadamo se pokretajući jednu ozbiljnu debatu koja je uloga sviju nas u svemu u tome. Na festivalu će biti prikazano 40 filmova u 4 selekcije, a jedna od njih je i takmičarski program Extra Muros, posvećen filmovima nove generacije autora koji istražuju granice forme dokumentarnog i eksperimentalnog filmskog izraza. U Extra Muros dijelu festivala su filmovi svih dijelova svijeta. Oni su veoma raznoliki i selekcija ovih filmova zapravo je prilagođena raznolikoj publici koja se može povezati i uspostaviti konekciju sa svakim od njih. Osim 6 filmova iz takmičarske selekcije, bit će prikazana 23 filma u retrospektivnom programu, 2 specijalne projekcije te filmovi mladih autora koji su snimljeni u sklopu 7. škole kreativnog dokumentarnog filma koje je Vidio Video. Festival će 2. decembra zatvoriti portugalski film Vitalina Varela, reditelja Pedra Koste. Za kraj emisije pogledajte i kakvo će vrijeme biti u naredna 3 dana. Sutra ujutro umjereno ili pretežno oblačno s maglom po kotinama i uz riječne tokove, tokom dana na oblačenje. U večernjim satima kiša u većini područja. Jutarnja temperatura od 2 do 7, a na jugu do 11 stepeni. Dnevna od 10 do 16 stepeni Celzijevih. U četvrtak i petak pretežno oblačno vrijeme sa kišom u većini područja. U Federaciji danas toliko. Hvala na pažnji i doviđenje.